Stručni štab je prikupio podatke o ekipi iz Italije. Objektivno je sve analizirano i potpuno je jasno šta novosadske odbojkaše očekuje. To je legija stranaca, imaju tri Kubanca koji su osnova njihove igre, Hernandez korektor, Raidel Hizuerelo dizač i naravno proslavljeni maršal. Ne treba tu zaboraviti ni Parodija, naravno tu su još i Papi, Zlatanov, Luka Tenkati, znači sve velika, velika imena svetske odbojke. Retko se ukazuje mladim odbojkašima ovakva prilika da igraju sa tako jakom ekipom u jednom međunarodnom klubskom takmičenju. Možda je šansa igrača Vojvodine NSM-e to što su potpuno rasterećeni rezultatskog imperativa. Sigurno jedna vrhunska ekipa i sigurno nam prestoje svima jedan vrhunski uguđaj, pogotovo za revanš, ali sigurno i utakmicu u Italiji. Mi smo pokazali ove godine da utakmice na strani igramo vrlo korektno, tako da očekujem kao i uvek od mojih momaka maksimalnu angažovanost, šta maksimalno posvećenost na terenu. Napravili smo detaljnu analizu, tako da sigurno će imati određene zadatke koje će trebati da ispune. Osim dvomeča sa Pjaćencom, Novosađane u februaru očekuje još nekoliko važnih izazova u prvenstvenim i kup utakmicama. Ambicije u domaćim takmičenjima nikada nisu male.